Republika Francuska snažno podržava nezavisnost, suverenitet i teritorijalni integritet države Bosne i Hercegovine. To je na sastanku u Jelisejskoj palati u Parizu nedvosmisleno i vrlo jasno poručio predsjednik Republike Francuske Emmanuel Macron. Ono što želim istaći jeste i činjenica da je predsjednik Republike Francuske već u prvim minutama tog razgovora vrlo jasno stavio do znanja da su organi entiteta RS glavna prepreka evropskom putu Bosne i Hercegovine. Takvu jasnu poruku nismo mogli baš često da čujemo. Tako da je i predsjednik Republike Francuske, ali i drugi zvančnici te države koja je i članica Vijeća sigurnosti, vrlo jasno su kazali gdje su problemi u Bosni i Hercegovini. U tom smislu mislim da postoji veliki prostor za unapređenje odnosa između Bosne i Hercegovine i Francuske i o tome smo također razgovarali u Parizu sa predsjednikom Macronom. Smatram da je on veliki prijatelj Bosne i Hercegovine i da u narednom periodu možemo intenzivirati tu saradnju i na političkom i na ekonomskom planu. Mi smo u predsjedništvu Bosne i Hercegovine početkom ove godine usvojili jedan važan sporazum, a to je sporazum da pokrenemo rad Francuske agencije za razvoj ovdje u Bosni i Hercegovini. Dakle, kada vučete kredibilne poteze, onda to prepoznaju i sagovornici izvan granica Bosne i Hercegovine. Ja vjerujem da ćemo u narednom periodu imati još čvršću saradnju. Jesu li naše poteze prepoznali na način, evo konkretno gospodin Macron, koji bi mogao odlučivati u Evropskom vijeću u prosincu kada se bude odlučivalo o preporuci Evropske komisije za početak pregovora sa Bosnom i Hercegovinom? Imate li odgovor od njega? Hoće li podržati Bosnu i Hercegovinu i otvaranje pregovora? To je trenutno vrlo važna tema kod nas u Bosni i Hercegovini i mi intenzivno na tome radimo gotovo svaki dan. Mislim da smo napravili određene važne pomake u Bosni i Hercegovini. Da nije bilo brojnih opstrukcija, napredak bi bio još vidljiviji. Ključne zemlje Evropske unije, Francuska, Njemačka, kao i druge države unutar Evropske unije, voljne su da podrže Bosnu i Hercegovinu. I ja smatram da u narednim mjesecima taj proces će ići uzlaznom putanjom. Naravno, jedina nepoznanica je nepredvidiva politika predsjednika entiteta RS koji pravi problem svim građanima i narodima Bosne i Hercegovine. Ali konkretan odgovor još uvijek nemamo. Čekamo ipak sredinu decembra. Dobro. Imamo li odgovor na pitanje hoće li francuski predsjednik skoro doći u Bosnu i Hercegovinu? Tokom razgovora u Parizu ja sam direktno pozvao predsjednika Republike Francuske da pokuša pronaći u svom kalendaru prostora za posjetu Bosni i Hercegovini u 2024. godini. Nakon toga on je između ostalog odgovorio i na tu ideju i čini mi se da postoji mogućnost da u narednoj godini dođe do jedne tako važne posjete jednog od najvažnijih svjetskih lidera Bosni i Hercegovini. Na tome ćemo zajedno sa francuskom ambasadom ovdje u Bosni i Hercegovini nastaviti raditi i nadam se da će doći do te posjete. Gozdnevnika, član predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodin Denis Bečirović. Gospodin Bečiroviću, evo, što je cilj jučer upućenog pisma kongresmenima američkim? A moram reći da to pismo nema apsolutno nikakvu upotrebnu vrijednost. To je jedna najobičnija gomila laži i neistina. Dodik i njegovi saradnici u Vašingtonu i generalno na Zapadu kotiraju jednako kao Lukašenko i njegovi saradnici. To ni u Vašingtonu, ni u Londonu, ni u Berlinu, ni u Parizu niko ozbiljno ne shvata. To je jedna izolacionistička, antievropska politika koja pravi probleme najviše građanima Bosne i Hercegovine. I u tom smislu odgovorno tvrdim da takve teze nemaju nikakvu prođu na Zapadu. Naprosto svi relevantni lideri na Zapadu i donosioci odluka su jako dobro upoznati sa prilikama u Bosni i Hercegovini.
Oni jako dobro znaju ko ugrožava Dejtonski mirovni sporazum, ko ugrožava mir u Bosni i Hercegovini, ko ruši ustavni poredak Bosne i Hercegovine. Da podsjetim, Dodik je jedini političar na evropskom kontinentu koji je odlikovao Vladimira Putina za vrijeme agresije na Ukrajinu. To ljudi na zapadu jako dobro znaju. I ovo je pokušaj da se skrene pažnja. Što više Dodik i njegovi saradnici pišu takva besmislena pisma na zapad, oni se nalaze s druge strane u sve težoj poziciji. Samo jedan primjer. Dodik je od građana entiteta RS uzeo blizu 100 miliona konvertibilnih maraka za lobiranje u Sjedinjenim Američkim Državama. Kakav je ishod tog lobiranja? Znamo svi. Crne liste, sankcije, sankcije Sjedinjenih Američkih Država i gotovo cijele zapadne civilizacije. I da vam kažem još jednu ekskluzivnu vijest. Ako se ne zaustavi, slijede još teže sankcije. Direktno prema gospodinu Dodiku ili Republika Srpska. I svim onim koji podrivaju mir u regiji. Je li to način da se zaustavi Milorad Dodik? Dakle, i u izvješću Europske komisije je naveden kao remetilački faktor kada je u pitanju napredak Bosne i Hercegovine, reformski put, njen put prema i NATO-u i Europskoj uniji. Dakle, osim tih ukaza na te stvari, kako se Dodiku može uvjetno rečeno stati u kraj? Dakle, u Europi se taj dan kada je objavljeno izvješće moglo čuti da je Bosna i Hercegovina talac jednog čovjeka. On se nalazi u izvještajima Američkog kongresa, Sjedinjenih Američkih Država, Ujedinjenog Kraljevstva Velike Britanije i Sjeverne Irske. Podsjećam, Evropski parlament je početkom ove godine predložio uvođenje sankcija Dodiku i saradnicima sa čak 409 glasova za. Evo sada i Evropska komisija ga je markirala kao centralni problem u Bosni i Hercegovini. Dakle, stvari su jasne. On nema nikakve šanse da pobjedi i međunarodnu zajednicu i legalne organe države Bosne i Hercegovine. Ako ima imalo svijesti, trebao bi se na neki način njegov politički rad normalizirati i on se mora vratiti u okvire Ustava Bosne i Hercegovine. Sve drugo je jedna prava stramputica za njega. Kada ste rekli da je moguće da će sankcije biti još jače i intenzivnije i veće, na koga ste mislili, na Evropsku uniju ili na Ameriku? Vrlo je moguće da uslijede nove kombinovane sankcije. Tako da ne bih mu predložio da nastavi ovim smjerom kojim je do sada išao. Milorad Dodik je nastavio, danas je izjavio da će vjerojatno 2030. godine biti predsjednik samostalne Republike Srpske. Hoće li on to biti, gospodine Bećirović? On već 10-15 godina daje lažna obećanja. Međutim, ja sam čovjek koji ne podcjenjuje prijetnje suverenitetu i teritorijalnom integritetu Bosne i Hercegovine. On je prije nekoliko dana izjavio da želi promjene granica u jugoistočnoj Europi. Svojom izjavom ugrozio je nekoliko država članica Ujedinjenih nacija kojima on sada prijeti. Da budem iskren, takve vrste prijetnji, sigurnosti, miru, državnim granicama nisu se u Europi čule od druge polovine 1930. godina prošlog stoljeća. I zbog toga i govorim da će, ako se ne zaustavi, doći do puno oštrijih sankcija prema takvim destruktivnim političarima. Nakon Francuske boravili ste u Švicarskoj, je li tako? Tamo je bio i gospodin Šemsudin Mehmedović, odakle je poslao poruku da će uskoro napustiti stranku demokratske akcije i biti dio novog pokreta. E sad je to nešto što se tiče lično njega, ali je spomenuo i vas da je moguće, iz čega se moglo nekako pročitati, da je moguće da i vi budete dio tog pokreta. Što znate o tom pokretu ili osnivate li novi pokret? Gospodin Mehmedović i njegovi saradnici imaju pravo na svoje poteze. Što se mene lično tiče, ja se na dnevnoj bazi suočavam sa brojnim neistinama, dezinformacijama, podvalama i tako dalje. I često se zadnjih sedmica govorilo o tome da formiram neku novu političku stranku. Moj odgovor je vrlo jasan i kratak. Ne formiram novu političku stranku.
član sam predsjedništva Bosne i Hercegovine. U ovim teškim momentima za Bosnu i Hercegovinu moja je uloga da čuvam nezavisnost, suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine i da okupljam i povezujem sve demokratske snage. Ne osnivate novu stranku, a ostajete u SDP-u. Naravno.